svakako veliki dan ne samo za Novosadski univerzitet, ne samo za pokrajinu Vojvodinu, za celu državu Srbiju. Izuzetno značajna institucija, 58 godina Novosadskog univerziteta, 240. godišnjica osnivanja norme preteče današnjeg pedagoškog fakulteta u Somboru, te to sve govori o korenima obrazovanja na ovim prostorima, o značaju obrazovanja i tada je pre 240 godina ono na taj način institucionalizovano. Nadam se da smo i danas u ovo vreme dostojni tih korena. Pokrajinska vlada nastoji maksimalno da podrži i podržava Novosadski univerzitet. Ove godine ćemo u njega uslovno rečeno uložiti više od 500 miliona dinara. Verujem da će ta podrška iz godine u godinu biti sve veća, jer svaki dinar, svaki trud uložen danas u obrazovanje, u mlade, višestruko se vraća u narednim godinama i ja sam iskoristio možda jedan simbolički naziv. Ovo je velika, ogromna fabrika znanja sa više od 50.000 studenta, više od 5.000 profesora i nastavnika na 14 fakulteta, 3 instituta, 250 laboratorija. To sve ove brojke zapravo govore ili onoliko koliko mogu slikovito da kažu o značaju Novosadskog univerziteta.